Kraj radne nedelje donosi prestanak padavina i blagi porast temperature. U petak u Vranju u jutarnjim satima moguć slab mraz, tokom dana delimično oblačno sa dužim sunčanim intervalima. Jutarnja temperatura -7, najviša dnevna 4 stepena. Toplije vreme očekuje se i u mestima Pčinjskog okruga. U toku dana delimično oblačno, ali bez padavina. Temperatura u intervalu od -7 do 4 stepena. Promenljivo oblačno, toplije i suvo vreme očekuje se u svim krajevima Srbije. Na severu sa dužim periodima sunčanog vremena. Vetar slabi i umeren južni i jugozapadni. Jutarnja temperatura od -7 do 1, najviša dnevna od 6 do 11 stepeni. Usled biometeoroloških prilika opre se savjetuje osobama sa respiratornim oboljenjima. Moguće su izvesne tegobe kod srčanih bolesnika pa im se preporučuje smanjena fizička aktivnost. Od meteoropatskih reakcija mogu se javiti nervoza i smanjena radna sposobnost. Svim učesnicima u saobraćaju preporučuje se dodatni oprez.